vikenda Opšta bolnica u saradnji sa Domom zdravlja Pirot organizuje ovu akciju i bit će sledeće stvari na dnevnom redu. Organizovat će se pregled kardiologa, pregled urologa, u laboratoriji bit će glikolizirajući hemoglobin, glikemija, opet tumor markeri, znači svi koji smo i do sada radili, PSA, CA, CA19-9, alfa-fetoprotein. Međutim, moram da naglasim da kasnimo sa reagensima i još nismo ni prethodne akcije završili što se tiče tumor markera, tako da molim ljude koji su već dali krv na analizu za tumor markere da ne dolaze opet, već će to biti urađeno, ali da ne dupliramo i da budemo racionalni. Dom zdravlja će imati svoju akciju koja se tiče vakcinacije i o tome će koleginica detaljnije da kaže. A ja da akcentujem još jedared da će, što se bolnice tiče, svi pregledi biti u prostoru bolnice, znači laboratorijske usluge i pregled kardiologa i pregled urologa, tako da sve će biti ovde. Organizacija slična kao i do sada, centralni pult, prijavljivanje i po hodnicima ambulantnog dela ćemo raspodeliti pacijente i pregledi će biti obavljeni. Pozivam znači, naše slušalce i građane da dođu i da se odazovu u ovoj akciji i još i nared povlačim značaj prevencije u cilju očuvanja zdravlja svih nas.